Evo ovdje u prepunom domu omladine u Banja Luci vlada zaista velika zainteresovanost za 26. Međunarodnu izložbu ideja, inovacije, stvaralaštva i nost mladih 2024. Predstavili su se mladi, odnosno učenici osnovnih srednjih škola, studenata, inovatori, organizacija inovatorstva u Bosni i Hercegovini, zatim Srbije i Rusije. Naime, predstavljeni su ovdje oko 400 eksponata, kako si već i rekao, preko 500 učesnika će u ovih nekoliko dana da bude ovdje u Domu omladine i pozvali su naravno sve zainteresovane da se pridruže, da vide šta je to ono što oni u stvari znaju. Evo, mi smo prije samog svečanog otvaranja u 11 časova zabilježili izjave organizatora Saveza inovatora Republike Srpske, pa predlažem da ih poslušamo. Tom prilikom smo pripremili jednu posebnu izložbu koju ćemo u narednim danima organizovati u Banja Luci, a poslije tokom godine i u svim gradovima i opštinama Republike Srpske. Ovdje me raduje činjenica da je već prethodnih godina bio dobar odziv, a da ove godine veći mnogo odziv u odnosu na taj neki prethodni period što se tiče naših mladih i odavde, sa ovog iz Republike Srpske, ali i iz čitavog regiona. Veliki je broj izlagača, preko 500 izlagača sa 400 eksponata. To govori o zainteresovanosti mladih ljudi za inovacije, a Vlada Republike Srpske i resorno ministarstvo nastavit će da podržava ne samo ovu manifestaciju, nego sve manifestacije koje se bave inovatorstvom i naukom. Evo i po prvi put na ovogodišnjem inostu mladih biće predstavljena digitalna platforma inovatora, znači prvi put od kada uopšte postoji Savez inovatora Republike Srpske. Treba reći da inost traje do 25. aprila kada će biti dodijeljene nagrade najboljim mladim inovatorima i priznanja. Zorica Vojmilović, BKT1 Banja Luka.